Ceste povezuju ljude i gradove, a takozvana S-cesta povezala je dva osječka dijela grada. Uz dionicu nešto kraće od 2 km izgrađeni su i nogostupi te biciklistička staza koja će se graditi uz sve nove prometnice, rečeno je na svečanom otvaranju. Gledajući ovo spajanje dva dijela grada, spajanje, ja bih rekao, ovog ulaska u grad sa ulice Leopoldovog Bogdana Mandića do prostora prema Petefijevoj, prema Strossmayerovoj, vrlo je bitno. Drago mi je što mogu pozdraviti i prometnu policiju koja u vremenima kad je gužva, kad su čepovi koji su pomagali na ključnim čvorištima, ali s ovim ćemo uvelike rasteretiti prometne gužve u gradu Osijeku i spojiti dva dijela grada koji su vrlo bitni. Troškove su popola podijelili grad i županija kojima je ovo jedan od 50 zajedničkih projekata. Jedan od zajedničkih projekata sa gradom Osijekom, to gradonačelnik puno puta ističe, ali mislim da to i treba, jer to je zaista tako, nije bilo lako konsolidirati financije u gradu, otvoriti jedan veliki investicijski ciklus, ne samo vezano za prometnice, nego i za niz drugih objekata, ali evo, to je dakle i uspješno jedan veliki posao završen, a ova cesta je samo dio onoga što smo zajednički napravili u gradu Osijeku. Projekt S-ceste izradio je Renko, na radove prije ugovorenog roka izvela Osječka gradnja. Istodobno i Osječki je vodovod odradio svoj dio posla ukupne vrijednosti 5 milijuna kuna. Uz rub ceste smo postavili kompletan komunalni sustav što se tiče vodoopskrbe i odvodnje. Znači ovdje na ovoj sjevernoj strani postoji kolektor u cijeloj dužini ove ceste. I postoji tlačni vod gdje smo u biti htjeli omogućiti da svi objekti koji se budu zidali u budućnosti i na jednoj i na drugoj strani ceste, ja pretpostavljam da će ovo biti jako interesantna lokacija, da bez ikakvih problema dobiju spoj na komunalnu infrastrukturu. I tako u biti treba raditi, jer vidite, grehota bi bila da se ova cesta napravila nakon toga da naša operativa dolazi, pa da se nakon toga raskopava ponovo da bi se postavilo drugu neku komunalnu infrastrukturu. Mislim da je ovo pravi recept kako treba raditi. Problemi s ishođenjem lokacijske dozvole koji su pratili početak realizacije projekta S-ceste sada su prošlost, ističe se njezina funkcionalnost i važnost za šire područje grada. Nova je cesta vratila u funkciju nadvožnjak na južnoj osječkoj obilaznici koji dugo nije bio u upotrebi, a očekuje se i značajno rasterećenje prometnih gužvi u Mandićevoj ulici, jednoj od najprometnijih u državi. Osim što će rasteretiti promet, cesta je to važna i za novu gospodarsku zonu Juga. Veliku će ulogu imati i za izgradnju južnog kraka južne obilaznice, kao i za cestu prema Ankine dvoru koja će povezati drugi dio grada do Vinkovačke ceste.